Izložba fotografija i dokumentata Cetinje u prvom svjetskom ratu predstavlja prema riječima autora Aleksandra Berkuljana nastavak autorske inicijative u saradnji sa Državnim arhivom Crne Gore koja je do sada rezultirala nizom projekata počev od postavke Crnogorska ratna razglednica 1914-1918 pa preko Mojkovačke bitke branitelja Lovčena i Medove koje su pratile i odgovarajuće publikacije Imate priliku vidite izbor fotografija iz mojih privatnog fonda, u stvari kojeg fotografija koje ću nakon ove izložbe da ustupim državnom arhivu Crne Gore u znak pažnje, upravo u znak ove dosadašnje saradnje. Fokus izložbe Cetinje u Prvom svjetskom ratu jeste odnos okupacijonih vlasti prema Crnoj gori i njenoj populaciji, lokalnim institucijama i svemu što je bilo od interesa za svakodnevni život. Prema riječima Saše Tomanovića, direktora Državnog arhiva Crne Gore, postavkom se želi ukazati na nepoznate činjenice koje dodatno rasvjetljavaju važan period istorije Crne Gore. Nismo smatrali potrebnim da da se temom bavimo na klasičan način, niti da prepričavamo dobro znane činjenice i vojne statistike. Umjesto toga odlučili smo se za izbor rijetkih fotografija i arhivske građe koja se uglavnom odnosi na Cetinje u vrijeme ustrugarske okupacije, isključivo u funkciji dodatka ukupnim sa znanjima novu temu. Organizator izložbe Cetinje u prvom svjetskom ratu kojom se obilježava Evropska godina kulturne baštine je Državni arhiv Crne Gore.